Pre prijavljivanja građana za sredstva za unapređenje energetske efikasnosti prijavljivali su se privrednici sa kojima će Piroćanci moći da realizuju ove poslove. Za meru izolacije fasada nije bilo validnih prijava privrednika u Pirotu. Najviše se prijavilo za zamenu stolarije u domaćinstvima. Na listi imamo 7, to je u stvari to za stolariju i za spoljašnje, znači, vrata. Treća mera koja se odnosi na ugradnju kotla, imamo 2 prijavljena privredna subjekta, i za četvrtu meru ugradnju solarnih kolektora za proizvodnju sanitarne tople vode imamo 1. To je, kažem, preliminarna lista. Nakon objavljivanja svi učesnici imaju pravo prigovora. Kad se završi cela procedura, formiraju se konačne liste i one predstavljaju sastavni deo nove konkursne dokumentacije koju će popunjavati i koja će se odnositi u stvari na naše građane. Građanima će za prijavu na konkurs koji će biti objavljen posle 10. avgusta biti potrebna sledeća dokumentacija. Da pre svega objekat bude legalan, da je podnosilac prijave vlasnik i da vlasnik živi u objektu i da su po osnovu dugovanja, po osnovu tog objekta izmjerena dugovanja prema gradskoj upravi i drugim državnim organima. To su, znači, preduslovi, a nakon toga komisija će izvršiti rangiranje gdje su dve grupe kriterijuma. Jedna grupa se odnosi na stanje objekta, a druga se grupa odnosi na površinu po članu domaćinstva. Stav i komisije koji se zasniva na stavu ministarstva da sva ta dokumentacija bude ona minimalna, ali zakonski neophodna. Za ove namene je iz budžeta grada i Ministarstva energetike izdvojeno ukupno 10 miliona dinara.